Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala seyyidina Resulillah. Hvala Allahu celle şanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji se raduju gospodarom. Još uvijek smo sa surom Zarijat. Ostalo je još 4 džuza. Ako se sjećate, da podsjetim sebe i vas, dakle od prvog džuza Kur'ana do 20. džuza, Allah dželešanuhu detaljno opisuje put kojim trebamo ići i donosi sve dokaze, svake vrste, dakle dokaze, kako bi onaj taj put bio jasan i da budemo što ljubomorniji na njega. Od 21. džuza do 26. džuza vidjeli smo Allah dželešanuhu govori o predanosti vjernika. Dakle, nije dovoljno vjerovat ako nisi predan. Zapitaj se kad ti problem naiđe, zašto nisi zadovoljan. Dakle, i kad si napravio projekat, nisi uspio, budi zadovoljan. I da je ta potpuna predanost uslov da bi mogli da budemo na putu kojeg Allah opisuje 20 džuzeva. Allahu akbar. A ova sura Zarijat, inače, oni koji pušu, traži od nas da mi budemo oni koji će biti ubijeđeni da je i bogatstvo i siromaštvo zapamte kod Allaha. Od njega, dakle, od njega to zavisi i on je dao s mudrošću nekom da bude bogat zbog čega, nekom siromašan zbog čega. A mi moramo da bježimo od širka. Moramo da bježimo od širka, da ne prepišemo Allahu druga. A vidjeli smo šta sve, čime sve može čovjek širk da čini. Vidite sad ovdje, kaže Allah. I od svega po par smo stvorili. Ne biste li razmisli šta treba razmišljati kad je u pitanju sve u paru stvoreno. A odmah iza toga kaže Allah, fe firru ila Allah, bježite Allahu. Što? Znači, bježite od para. Kome da bježite? Ne paru. Znači, te Allahu. Allah, znači, bježite od para. Znači, a može biti i od para bježite. Para? Jer se isto izgovara, kako se govora? Bježite od para i od para, isto, jel? Ono para, dvojnost. Allah, pa to je to, pa to, čuj, može od novca. Sad prevodiš pare, šta znači? Da te Allah nagradi. Ali, znači, bježite od para, Allah, nemojte pripisivati Allahu auto, ženu, muža, djecu, zapamte, to je širk, zapamte. Znači, bježite Allahu. I kaže, ja vas samo opominjem, subhanallah. U ovom dijelu jako je važno 55. ajet. Interesantno, nije rečeno muslimanima. Muslimani, znači, ne vole savjet. Voli sam sebi da bude autoritet. Znaš, čuj, da meni savjet da neko. A mumin hoće. Znači, mumin hoće savjet i takako. Kaže Allah, stvorio sam džine, one, i džine i ljude da mi robuju. Ibn Abbas kaže da me spoznaju. Allahu akbar. Komentar. Dakle, da me spoznaju i da me jednim smatraju. Vraća tamo na par. Allahu akbar. Ne tražim od vas opskrbu, niti tražim od vas da mi hranite mene. Allahu akbar. Ovo rečeno slavo na jeziku Rasulallah da rekne on. Pa ne tražim od vas da me hranite. On je taj koji hrani, on je taj koji opskrbljuje i tako. Sura Tur. Tematika ove sure jeste, budi svjestan da sudbina tvoja i moja na onom svijetu ovisi o našim djelima ovdje na dunjalku. Kako, šta si odabrao, kakvo djelo, ti sam sebi odrediš šta hoćeš. Allahu akbar. Čitava sura govori o tome. Asmallah. A kune se Allah Turom, brdom na kojem je Musa razgovarao sa Allahom. Znači, nađi seba na mjestu gdje možda razgovaraš sa Allahom, a da ti je namaz da razgovaraš sa Allahom, 5 termina imaš. Allah se kune tim mjestom. Namaz je tebi ko što Musa u Tur razgovar sa Allahom, skoristi ga. I kune se Allah Turom. A vidimo ovo. I kune se knjigom u retke napisana. Znači, mi smo narod knjige, zapamte, učite, studirajte, da bolje shvatite Kur'an. I kune se Allah kućom skrivenom,
kjabom skrivenom koja je iznad ove kjabe. Ona se zove kako? Bejtul Ma'mur. Ha? Kjaba iznad kjabe zove se Bejtul Ma'mur i Allah se kune Bejtul Ma'murom. Tako mi kjabe oko koje meleki tavaf čine. Gledaj sad ovo. Znači, razmišljate li vi šta rade ti meleki oko te kjabe? Pa oni mole za vas i za sve one stanovnike zemlje. Da Allah oprosti. Ali, 12. ajet. Vi sad ovo. Prije toga, 11. i 12. Koji su poricali i koji druge u laž utjeruju. I onda iza toga, a koji se zabavljali, Allahu akbar. Čime se zabavljaš, brate, sestro? Dobro, skontaj. Tamo, vamo, ne utjeramo u laž ljude, tamo, nismo otići, Allah. Vidite se a zabavljanje, ono, naš, onako, provođenje vrijeme u gluposti, bez potrebe, a tu ima. Ima nas tu makar 10%, ako nije više. Ponovo Allah pita sve i ljude, a posebno vjernike. Zaboravio sam neće ovo. Da ova četiri zadnja džuza, dakle, od današnjeg džuza do kraja Kur'ana, Allah Dželešanuhu budi sa ovim džuzovima srca uspavana, pogotovo vjernika, vjernička. Budi sva srca uspavana, ali pogotovo vjernička, znači sramota da oni pored imana nisu aktivni, nisu uključeni u tokove i tako dalje. 15. ajet, znači u čemu je stvar? Jeste to opsihreni ili ne vidite? Nešto jeste. Allahu akbar. A fe sihrun hada? Znači, jel sihr u pitanju šta se vama dešava? A znate ko je najveći sihrobaz? Govorili smo. Šeitan prokleti. On je taj koji je rekao, stajid bila kala rabbi, fed ma agojtani la uzeyinanna lehum fil ard. Allahu moj, ja ću, zbog toga što ste mene u zablud dostavi, ja ću njima pričinjava da im je lijepo. Znači, on sihr čini, zapamte. I Allah sad pita nas i one koji nisu u vjeri. Znači, je li to sigurno pitanje? Pa ne vidite. Znači, odgovorite sami. Šta je? U čemu je stvar? Ako ne vidite, pa tražite da vidite. Ako niste, ako ste opsigrni, pa tražite da se liječite. Da fino vidite, da skinite ovu dioptriju. A, 23. ajde. E, moraš težiti kući u kojoj neće biti gluposti, bez posličaranja, zabavljanja nakon ono, bez cilja. I Rasulullah se zabavljao, šalio, ali sa ciljem. Budi sestro od oni kojima će Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao sti atiđi. Allah mu kaže, reci atiđi da ima selam od mene. Allah. I reci da se pravi kuća u džennetu koje neće biti gluposti, galame i buke. Allah. E, atiđu. Allah da sam selam ja sti atiđu. Allah. Atiđo. Znači, svaka je od vas atiđa. Znači, požurite. Požurite da uniđete u kuću gdje neće biti galame, gdje neće biti vriske, ne uzbila vamo suprot toj kući, bit će vriske. Stakvilo. Ali, recite kao Muhammeda, recite, čekajte vi i mi čekamo. Što, taj isti dan, pa ćemo vidjeti šta će biti. Završava tur, sad se ove kraće malo sure. Dalje Allah pita, da li im to dolazi od pameti njihove? Ili su inačije, Allah akvar, da, jedno od ovo četiri jest. Ili ste opsihrani, ili ne vidite, ili ste inačije, ili iz snova izlačite način života. Allah, a od ovo četiri, nema peta, a? Sigurno jest od ove četiri. Ili ste peto tvrdoglavi, to je to inači, a? Četvrto zapravo, tagun, kamun, ili, kaže, em hum kamun tagun, ili stvarni, kaže, tvrdoglavi. A u ima tvrdoglavosti kod nas je nikada, nažalost. Kad zapne on sa svojim stavom, ne priča s bratom, posvađa se, hoće kanjat vako, nako posvađaj se, Allahu akbar. Samo hoće kanjat kap. Posvađaj se. I ne pričaju. U čemu je stvar, subhanallah. Slijedimo u dubini svoj stav. Mislimo da slijedimo sunnet. Mislimo. A vidi sad. 47. ajed. Znači, prije tamo one kazne, ovdje na Dunjaluku imaju kaznu, samo je ona nevidljiva, ona je unutra u ljudima. Ali Allah je dao nekim ljudima da znaju tu kaznu, tu bol. Kaže Allah, većina ne znaju za tu kaznu. To znači, ima manjina koji znaju. Allah. On kad te vidi, vidi ba on kakvim si patnjama. Allah mu otkrio. A ti nećeš nećeš Allahu na srdu da padaš. Šta je? U čemu je stvar? Ali ti, Muhammede, izdrži. Izdrži ti.
propis koji smo ti mi dali, kaže, ti si pod našom kontrolom, djala. I veličaj gospodara tvoga kad god ustaneš. A i veličaj ga kad zvijezde se izgube. Ujutru. A, povećite malo tamo. Mi inače volimo malo više zikr, onaj kad je noć. A? I bade zikrame. A po danu, dinjalu, kovo, ono, a? Gledaj sad ovo. Znači, nastojite da vi budete od onih koji će, a? I kad nestanu ove zvijezde, dok čine zikr, oni su izgledaju kao zvijezde melekima gore. Znaš, u hadisu. Dok čine zikr, oni izgledaju melekima kao što nama zvijezde izgledaju, znaš? E tako mi melekima izgledamo kao zvijezde kad zikr činimo. Ali ajpo ono noć čini zikr, a po danu čini zikr. Znači, ti zikr čini kad se izgube zvijezde. A, nestalo, ne, da, nastalo, hajmo sad dalje zikr, ba, ne ono, e sad šta ima, vamo dunjaluka, zaboravio ahiretu. Znači, vi zikr činite i kad, nest, i kad se izgube zvijezde. A ima i takve zvijezde koje samo zikr čine naveče. Šta man, ne ulazu mi u njihov nijet. Allah zna šta će biti. Znači, moraš biti zvijezda, balan. A? Da ličiš malo, da vidi melek. Eno, u toj kući zvijezda sije. Zikr. Zato stvar, ako sam sam, ashabi kan nuđum, bi ejihim oktadejtum ihtadejtum. Moji ashabi su kao zvijezde za kojim god krenete. Vi ste? Na istini. Vidite, da sam sljedeću suru. Ova sura je zvijezda, a? Kune sala, tako mi zvijezde koja pada. Znači, fizički gledajte zvijezdu sad. Znači, ona pada, ali da? A, koliko to snažno, ali opet pada. A Muhammed vam je zvijezda koja nikad ne pada. Ona svijetli vazda, danonoćno i do kijametskog dana. Nur od Allaha. Znači, vaš drug nije lud, nije zaluto, kaže Allah. Ma balla sahibukum va magava, nije zaluto vaš jaran. Niti u zabludi, a on ne priča iz svog hira. E sad, u ovoj suri Allah Đelešanu govori vjernicima da su plaho sebiši kad dođu do vjere, do islama. On uživa i briga ga sad sa druge. Znaš kako drugi pate, ba? Ti ne znaš za one bolove skrivene koje su unutra u čovjeku. A ovako izgleda, znaš, ono, fotografske osme. Kako ste? Mamo, jug, unutra, patnja, pa samo što nije pao. Ili onaj osme iz kurtuazije. Dobro, kako ste vi? Znaš, ono, nakon se nasmio, a nije se nasmio ostrica za pati. Ma ruka da mu se smije, pa kao ruku vidiš, smije mu se ruka, la. A mi smo sebični, nećemo da širimo ljepotu vjere. A dužni smo, zapamtite. Tebi sad lijepo, jel da? Ne nam padaš ti sam sebi kako ti je bilo frka teško? Fa auha ila abdihi ma auha. Pa je Allah objavio robu svom, ono što mu je objavio, komentar ovog ajeta se spominju. Spominju se predaje da je Rasulullah toliko bilo lijepo na mirađu kad je išao Allahu, nekako mu ostao bi tamo. Allah mu kaže, e, valja sad ići. Valja sad tamo doživljavati luci, hrabaz, ova, ono, što god da ti kaže. A on bio, on bi da ostane. Čakaj, valja se vratiti. A Yunus, ali selam, jel da je ono po, ode on, ne može s ljudima. Možeš visi kako je bilo, ej, Rasulullah, kod Allaha. Mogu reći, jared, mogu li ja se, da se ne vratim? valja sad doživljavati ljage, potvore, a, smašta na tebe, nemoj da se buniš. Međutim, mi nadijavamo imena. Mnogo čemu i pridajemo važnost. I kaže Allah, i je tebe une illa vanne wa ma ta wal anfus. Kaže, oni slijede samo pretpostavke u životu. Oni su u iluzijama, zapamtite. Iluzija je ovo što vidiš, brate i sestro. I ti slijediš samo ono što tebi tvoj ego hoće. Vidite. A već mi od Allaha došla uputa. Šta traže pored uputa onima? Imaš katalog za život tvoj. Gdje ćeš pored kataloga, ba? I odmah dokaz jedan. Evo vam jedan dokaz. Sad će Allah spomenuti. Evo vam jedan dokaz da vidite da valja doći. Emlil insani ma tamanna. Misli li čovjek da će mu sve žele biti ispunjene? Pa evo na dunjalku, koliko si imao žele, nije ti ispunjeno. Pitaš li se ko ti nije ispunjeno? Zašto ti nije ispunjeno? Upitaj se što ti nije ispunjeno. Aj. Znači što? Pa ima onaj koji ispunjava. Odmah, iako si dobio, ispunjena ti želja, ali samo na ovom svijetu. Radi se i onom svijetu, nisi ti samo tijelo, ti si duša, čovječe. Zato felillahil ahiratu wal ula. Allahu je i ovaj i onaj svijet. Čije ovo? I prvi i drugi. Znači, nemoj ba boriti se samo za ovaj svijet. Ba. Daj malo, ostavi pečat.
Na, evo ti će, s kim ćeš biti. Pazi, bit ćeš možda fizički sa njim. Vidio, fizički, nakon, ono, ti imaš projekte sa njim zajedničke, jer on možda bude i da nije u islamu, ali ti imaš projekte sa njim radiš. Ali ako on želi samo ovaj svijet, nemoj bićem da se približavaš tome, jer će te prehlada ufati ta. Pa ćeš ti zavoliti ono što on voli. Ti ćeš voliti dunjalog drugačiji način. Ti ćeš ga voliti samo drugačije, a on ga voli samo ovdje. Znači, okreni leđa, okani se od onih koji neće da se sjećaju nas i koji hoće samo život na ovom svijetu. Što? Jer oni samo misle o, sva preokupacija njihovog života jeste ovaj dunjalog. To je vrhunac njihovog znanja. Da rad da budu perfektni kako da dunjalog steknu. E, to je vrhunac. Znači, ti malo pa sad živiš u vremenu gdje ljudi, gdje ljudima simpatično ezoterija, ej. Sve knjige što pišu danas u svijetu samo gledaju kako čovjeka iznutra da ga poprave. Allah. Što? Prezasićenost dunjalka je već nastupilo. A pošto u Bosni još to nije nastupilo, znaš, još ima velika želja da mi je Audi 500. I šta onda? Misliš da je to to? Da mi je firma nešta? E, nije to rješenje, ba. Uzmi firmu, ali da ostaneš zdrav. A ne da se izgubiš. I vidi, subhanallah. Svako se trudi i dobit će na osnovu truda ono što je zaslužio. Kaže Allah, a vidit će se njegov trud sutra. Ti ne zaboravi, krajni ishod je Allah. Wa anna ila rabbike l-muntaha. E, kraj svega je Allah, konac Allah. A znaš i naučno da je početak od njega. Hajde, nek napravi nešto, vi ćete sad sljedeća sura tamo. Hajde, nek napravi neko vatru, Allah. Hajde, vatru nek proizvede. Ono, samo vatru, hajde. Hajde, vodu. Ne zaboravi, brate, da je Allah taj koji daje osmijeh i plać. Allah, akbar. Kako ćeš prepoznat nekada da je plać od tuge i da je plać od radosti? Ha? Allah, akbar. Od tuge je suza vruća, a od radosti je ledena, zapamte. Ovo vam je fizički znak. Fizički. Subhanallah. Ovo je knjiga, Kur'an Mubarek, koji ti onaj izoštrava osjećaje tvoje prema svakom čovjeku, da čuješ jecaj onoga koji izgleda da je lijepa unutra, belaj. Znači, kako se moraš smijat, man, kad onaj pored tebe plaće? Kako? Vi se kaže Allah sad. Afa min hadal hadithi ta'jabun? Zar se isčuđavate ovom govoru, Kur'an? U tad hakuna wala tabkun? I smijete se, a nećete plakat? U entum sami dun? I dignite glava, hodate? Znaš ono, ko riješio problem? Ti svojeg si riješio, nisi problem, kom si je riješio ba? Kako njegov ne osjećaš, njegov belaj ne osjetiš. E onaj koji je na seđdu, u njemu se želja rađa da se izoštri taj osjećaj. Kasnije ćemo skontat Harunu Rashid, toliko mu je izoštren osjećaj bio, 5000 km, žena, sestra napadnuta, a on je osjetio i vojsko diže, trk tamo da riješimo problem. Allahu akbar, ha? Ti osjetiš ovdje da je sad neko uznemiren. Tamo. I on kaže, vojska, što? Napadnuta jedna žena. Allahu akbar. Jok, ba, moram nas, onako mrtvi da hode, ono. Nešto je možda pijan i tako. Odo ja. Gdje ćeš? E zato je, zato smo pali na seždu. Znači, ti nas, vi ćete na seždu pa. I robujte Allahu. Subhanallah. Kako se vas sura zove? A? Kamer, vidite sad ovo. Znači, nećete na seždu da padete? Pa bolje vam je na seždu da padete i da izoštite osjećaj da znate šta ćete, šta treba raditi. Ako nećete to da odaberete, onda znate šta odabirate? Kazat će vam sura Kamer šta hoćete. Allahu akbar. Znači, sura Kamer, ova će nam kazati šta na uzbila, kakve patnje, kakve tegobe, a? Šta kaže Allah? Bliži se čas i mjesec se rasplutio. A oni kako god vide čudo i to okreću glave. Što? Ne vjeruju, poriču. I slijede svoje stavove, svoje strasti. Subhanallah.
mudrost savršena im dolazi, ali pouka se ne prima. Kaže Allah, okani se njih. Da sad, okani se, što, šta? Šta će biti sa njima? Oni će oborenih pogleda iz grobova izlaziti, ga, subhanallah. Oborenih pogleda iz grobova će izlaziti. Kao skakavci rasuti. I netremice gledajući u glasnika i žureći, oni će govoriti, ovo je težak dan. Nismo očekivali ovaj dan. Kaže Allah. Mi to ostavismo kao pouku. Pa imal ko da pouku primi. Ova rečenica se najviše spominje u ovoj suri Kamer. Fehel min mudekir. Imal ko da primi pouku. Vrlo brzo će oni saznat ko je lažljivac, oholi. A znaš da oholo se dešava i kod vjernika da ima. Oholost, kibur. Ha? Nije džabarak slova za men kana fi kalbi je dherrato min ili kibur. Len je šuma raihat il dženne. Onaj kod koga bude u srcu trun kibura neće miris džennecki osjetit. Ne uzbila. A kod vjernike se dešava kibur. Pričali smo napravi džamiju banan sa kiburom. Sa kiburom džamiju napravio. Ej, sura Kamar nas podsjeća sad. Subhanallah, ste vidjeli učenje, one riječi sure ove, munkair, mušim, a? Ono sve teške izgovorovi riječi sami, subhanallah. Sve, kaže, zabilježeno, sve što radite zabilježeno je. Ima li ko da pouku primi, kaže Allah. A oni koji su svjesni Allaha, oni čekaju džennetskim bašćima i rijekama. Kaže, gledaj sad ovo, na mjestu iskrenom kod gospodara moćnog, Allah je samo poslao meleka da uzme dušu jednom, poslao Azraila da uzme dušu jednom Allahom robu. I onaj, kad, gdje je on, kad on u tavafu, znaš, on tavaf čini. Kad Azrail da mu prije, eno ga tamo da mu priđe da uzme dušu. Ne može da mu priđe da mu uzme dušu. Ja rabi, ne mogu da mu priđem, šta je? Izlazi iz njega nur, neki ne mogu da mu priđem. Kaže, kaže Azrail. Kaže, imam robova koji su u stalnoj vezi sa mnom. Svakog daha oni mene spominju. Kaže, iz njihove usta nur izlazi kojim ne možeš niti prići. Traži drugog da uzme. Idi uzme dušu drugom. Jarabi, nema ga. ne vidim ga. Kaže, njega je šejtan ganjao, nije ga mogao naći. Niti ga ne možeš naći. Pa jarabi, gdje je? Ja pručim, ajte prvo, fi makadi sidqin inda maliki muqtadir. On je na iskrenom mjestu kod moćnog gospodara, eto gdje. I ovaj ajet, Allah, znam se, Azrael, kad to je nemo, djeli, Allah sakriva robove svoje. Znači, čovječe, odaberi milostivog, odaberi onoga ko ti daje, znam da je griješiš, opet te zove, dođi robe. Znam da griješiš. Ja znam da vi, onaj, griješite danju i noću. Ali ja vas zovem da se pokajete, ja vam praštam. Znači, Rahmanu se okrinimo. Šta ćeš? Ova sura sad. Znači, kaže, hoćeš li ići putem ovima malo prije? Ovi sura Kamer što govori? Ili ćeš putem oni koje Rahman hoće? A sura sljedeća je? Rahman. Ha? Rahmana odaberi, čajče. Rahmana odaberi. Vidit ćeš ko je sad Rahman. U ovoj suri Allah Žešanu govori da je podučavanje trajalo prije stvaranja. Da je podučavanje robova duša trajalo prije stvaranja. A mi sad šta radimo? Samo rovimo po sebi i one kurseve što smo imali. Znaš. I da otkrijemo šta je. Dokaz. Ar-Rahman. Video. Svemilosni. On je podučio Kur'anu. Gledajte sad ovo. Znači prvo je podučavanje Kur'ana bilo. A kad znaš Kur'an, znaš svu nauku. Gledajte sad ovo. E onda ide khalaqal insan, stvorio čovjeka. Onda tek ide alemehul bejan. Tog čovjeka koji je stvorio, podučava ga objašnjenju onoga što je učio ba. Objašnjenju onoga što je već učio. Da te podsjeti malo, znaš da si imao kurse baba. I sad i sunce i mjesec, a sve to ide svojim tokom. I zvijezda i drveće seždućini. Mi smo vidjeli ono u Njemačkoj, znaš, na slike one. Na ruku, drvo, ono. Allahu akbar, mi to širimo, Allahu akbar. A opet ne klanjamo.
Jesi vidio ono u Njemačkoj, jesi vidio onaj paradajz, piše na njemu Allah, Allahu akbar, ej, alhamdulillah, vidba, nema islam, a nema ga, neklonja, prošla je kindija, okušam, jaci, ništa. Ha. A dokaze nosi. Nama fali ravnoteža, braćo, mi pretjerujemo, ili se dunjalku posvećujemo, ili ahiretu, niti jedno, ni drugo ne valja. Pa Allah često u ovoj suri kaže, pa koje to vi blagodati Allahove poričete? Allah se obraća i ljudima, i džinnima. Koje je to vi blagodat? Pa zašto vi te blagodati poričete? Evo Allah kaže one pregrade, a? Dva mora se miješaju i između njih pregrada ima. Allah. Eno ga čovjek skonto primio islam, tobe, pokud na seždu pao Allah. Pao Allah, šta ti radiš? Izučavaš li ti, studiraš li ti? I ti čak i prenosiš. Ja znam kako se zove na čovjek što je otkrio to. Sve to znamo. A opet nećemo da se mijenjamo iznutra. Boj se Allah da ti pregradu stavi kod tebe, između tebe i tvog srca. Allah, kvar ste vidjeli, ja li nemoš teđi bilo, ja vrsu. Valemu an Allah jahulu bejnel mar'i wa kalbihi. Kaže Allah, znaj dobro, da Allah stavlja pregradu između srca i čovjeka. Znači, ne do Allah da ti pregradu stavi između tebe i, da. A vidi ljudi, studirao, našo je tu pregradu, ne miješaj se to. A ti hoćeš u tebi sve da pomiješaš. Šta fali vam? Mogu malo i popit, mogu malo i malo bluda, malo pa šta vali noćni parovi, malo pa šta, mislim da će miješa sve, pa šta? Allah, kve, ne uzubila je dana. Hajaj, kullu man aliha fa. Sve što je na zemlji nestaje. A šta ostaje? Bukvalan prevod, ostaje samo lice tvog gospodara, on je zaslužan svakoj hvali i on svakog poštivanja. Znači, a mi težimo da naše lice bude u toku. Da gledaju naše lice ljudi. Napravili smo nešto? Jeste vidjeli ko je napravio? Mislim, obraz je obraz. A, vidi mi obraz moj. Kako ono ti kažeš, ono, ne gledaju, ja, kad ne gledaju mi, kažu sir, gledaju obraz čoveče. I kako ono? Znači, mi težimo u životu da ljudi gledaju naše lice. A vama kaže, kullu men aliha fan, pa i to tvoje lice će nestati. Što traješ da se veličaš? Allah zaslužuje poštovanje. Niko više. S Allahom poštivat ćeš svakog. Kaže Allah u 46. ajetu, vi će dva dženneta, kaže džennetan. Onaj ko se boji momenta susreta s Allahom, znaš da mora stati pred njim. I sad, taman da uradiš neko loše djelo, nam pa da te uvala stati pred Allahom. Jo, ne, bjež, brate, neću to. A, ne mojim, ma evo ti, ak to, kao ovo, pa ću, aj, naš, ti ben sredi ono. Kako, ak to, kao ovo, ne pred Allahom, ja ću poljeti u ak to. Ovaj ajet uzima i ulema za dokaz da je džennet već na dunjaluku ovdje, odavde počinje džennet, u dunjaluku. Men lem jedhulil džennete fi dunja, len jedhuleha fil ahirati. Onaj ko ne uniđe, to je onaj, rahmatullah alej, ibn Tejmija, od njega se spominje da je rekao, kaže, onaj ko ne uniđe u džennet na dunjaluku, neće ga uniđi ni na ahiret. Allahu akbar. Onaj ko se boji, kako? Onaj ko se boji stepena pred Allahom, neće on uraditi ono što Allah vrije, drago. I što čovjeka, što će uznemiriti čovjeka. Što će pravo tuđe uskratiti. Evo ti džennet. E, kaže Allah, onaj ko se boji stajanja pred Allahom, on dobija dvicu, dva dženneta. Dva dženneta dobija. Džennet, na dunjalku i tamo. To je jedno tumače. Drugo tumače, dobije dva dženneta svakako tamo. Allahu akbar. Pa koje to vi blagodati, onaj, poričete? Zašto poričete? A ovo, helđe za ihsan ili ihsan, nagrada onoga ko čini dobro, djelo je samo dobro. Ili, prevod drugačiji, ili sad ovo, nagrada onoga ko je u ihsanu je onaj ko daje ihsan. Allah. Allah mu je nagrada. Post. Ko posti, nagrada mu je Allah. Znači, kako postupaš, tako će ti se uzvrati. U njima će biti, sad ljepotice, u njima će biti ljepotica naravi divnih. Pa koji to vi blagodat poričete? Huri je u šatorima skrivenih. Pa koji vi to blagodat poričete? I to hurije koje nije ni čovjek, ni džin dotako. Ja Allah. Znači, ovdje svaku ženu je dotako, zapamti, a ako nije čovjek, jes džin. Zapamti sad ovo. Samo Marijemu nije dotakao džin. Allah. E, Allah kaže ovdje, tamo imate ono čemu vi smatrate da je ovdje najvažnije, tamo imate nekog koga nije dotakao ni džin, ni čovjek. Allahu ekber, muškarci.
Ej, nikog nije dirnuo. Ni džin, ni čovjek. Allah. A onda ti kontaš, ona je moja prva. Jok, džin je malo barno prijeba. Jok. Allah. Et. Pa koji vi to blagodat poričate, kaže Allah. Subhanallah. Znači, od čega vi bježite? Hvaljeno neko je tvoje ime, gospodaru, ti si onaj koji zaslužuje niko drugi. Dakle, svaku hvalu i poštovanje. Sura Vakija, inače lijepo učit za opskrbu između akšame i jacije. To je onaj ostavljeno u emanet vjernicima ako žele na faku. Da ovu suru uče između akšama i jacije. Ova sura nam govori, odredi se. Hoćeš li biti od ljevičara ili od desničara? Znači, odredi se. Čitav ova sura govori, odredi se. Hoćeš li biti oni koji će na desnu stranu ili na lijevu? Oni koji će na desnu, oni će biti u blizini Allahove. Odeberi. Allahu ekber, dozvolite malo žene, malo braće, malo muškarcima, nama još nešto, znaš, onako ono. Što, jer živimo u vremenu gdje su više žene pokorne Allahu nego muškarci. Allahu ekber, svugde u svijetu. Subhanallah, što li? E, što su činili? Što su činili? Znači, sa dobrom namjerom. Ovdje taj glagol upotreb, ta meljun. Znači, tamo će biti samo salam, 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 salam. Za one desniča, za one koje zadrže. Allah, subhanallah. Evo ovdje dovoljne, kažete vi meni, da li sjemenu koje ubacujete vi oblik dajete? Ja, evo vidiš. Znači, hoćeš dijete da imaš, jer? Da li ti daješ oblik? Ja Allah, kako da izgleda dijete, ja Allah. Subhanallah. Kažete vi meni, šta bi vas s onim što posijete? Morate li vi upravo gdje će ono ići? Ja Allah, ajmo dalje, znači. Kažete vi meni vodu koju pijete. Da li je vi to dajete ili mi dajemo? Ako želimo, možemo je slanom učiniti. Gdje je onaj grad što im je voda, izvori su im u slano pretvorili se. Negdje, ne znam tačno gdje je bilo, bila je neka onaj. Ono izvori nekoliko izvora i samo slano, mogu pit. Gotovo. Kaže Allah, da hoćemo, možemo je učiniti slanom. Ne, nije pitka, gotovo. Veličaj ime tvojeg gospodara. Zikr ga čini. Subhanallah. Kaže Allah, Kur'an neće ga dotaći osim oni koji su čisti. Ovdje kažu abdest, a Taberi kaže čisti od grijeha. To znači onaj ko trunke oholosti nema, on kad uzme Kur'an, Allah mu ga otkriva. Zapamte to dobro? Kaže Allah ovdje. Znači, pošto mi smatramo, mnogi smatraju danas da nisu u vlasti Allahovoj, znaš? Ono, ja sam sam sebi vlasnik, baš šta ti, ja znam šta, ja što hoću, to bude, ja. Jer vi tvrdite da niste, da niste vlasnici Allahovi, kaže Allah. Ako niste u tuđoj vlasti, to jest ako niste u Allahovi vlasti, što onda ne vratite dušu? Evo, umire vam onaj koga volite. Hajde vratimo dušu, gotovo. Predsjednik države, a džaba, daj mu srce, daj mu krv, promijeni sve živo, a? Vrati ga ako nisi nečiji vlasnik, ako nisi u vlasništvu nekog. Aj, vrati je. Budi maher. A, ne možeš. Ovo je sušta istina, kaže Allah. Zato veličaj Muhammede, ime tvog uzvišenog gospodara. Zikr ga čini. Sura Hadid, gvožđe. Znači, jedan od faktora za snagu, zapamtite. Hoćete li doći do te snage? Pod jednim uslovom. Ako budete održavali ravnotežu između dunjaluka i ahireta. Znači, ravnoteža između dunjaluka i ahireta je ključ da dobijemo nur od Allaha. Zapamte, ako pretjerajmo u vjeru, nema šanse da dobiješ snagu. Ko što je stanje sad? Allah. U svijetu. Ako pretjerimo u materializmu, gotovo, odo smo u... Da Allah sačuva. Ko što je... Odo smo, a? E, ova sura govori ti o da održavaš ravnotežu. Jevreji su dali prednost materializmu. Kršćani su dali prednost duhovnosti. A umet Muhammedov ne smije niti na jednu, niti na drugu stranu. Allahu ekber. A izgleda da muslimani pretjeruju sa vjerom. Ne interesuje ih materializam dunjaluk. Ne valja. Ne možete nikad imati snagu, gvožđe. Faktor. Ne možete to dobiti. Jer ne imate vam unutra ovo.
Nema šanse da dobijete. A oni se dobijali prije kad su imali unutra, dobili se sve. I takve građe su imali čioće bolje nego sad, Allahu akbar. E zato, vidite sad ovo. Kaže Allah, šta vam je, zašto ne vjerujete u Allaha? Poslanik vas zove da vjerujete u gospodara, a uzeli ste ugovor, uzeli ste ugovor kod Allaha. Ako ste uopće mu'mini, kaže Allah. On vam šalje roba. Subhanallah, još jedan ajet otkrih, subhanallah, kao dokaz za ono tamo, da su problem najviše vjernici, zapamte danas, koji klanjaju 5 vakata. Svojom pojavom znaju da tjeraju ljude danas. Pojavom svojom, nažalost. Mumini vjernici koji klanjaju 5 vakata imaju 365 bolesti u sebi. Allah je poslao poslanika da izvede mumine iz tih bolesti, iz tih prljavština. Evo ajet 9. Koga da izvede iz dvira na svjetlo? Allahu akbar, vjernike. Dalje. Znači, vjerujete, postite i bande, činite i tako dalje. Zašto zekijat ne dajete? Vidi? Što, nekako strah, imamo, ćemo li imati ili nećemo? Kaže Allah, šta vam je, odmah sljedeće van, šta vam je, zašto ne dijelite na Allahovom putu, kad znate da je Allahovo sve što je nebesima na zemlji? Pa za nisu i pare, ba Allahove. A vama znate da je sve Allahovo na nebesima na zemlji. Neće biti isti među vama onaj ko podijeli prije pobjede i kasnije. I Allah na kraj stranice kaže, ima li ko da mi pozajmi? Allah traži od nas uzajam nešto. Men veljede i ukradu Allaha kardan hasanan, fe yudaifahu lehu. Ima li ko da mi pozajmi, pa da mi ja mogu ostruku vratim? Subhanallah, ej Allah ti daje, ovo traži zajam. Daj mi 1 milion da se napravi škola, nešta, primjer. Što da se djeca zaštiti? Pita Allah, sve nas, hoćemo mu dati zajam. Pa eto, odgovorit ćemo. E vidite sad ovo. Znači, brate, tražiš li nur? Treba li doći nur da dođe, da imaš pa da vidiš u životu na ovom i na onom svijetu? Kaže, nemoj čekat dan kad će munafici na onom svijetu, ono koji su tvolični bili. Munafici će na onom svijetu reći onome koji su vjerili, ona vjerovali, morate li malo na nas pogledati? Nekta biš mi nurikum, daj da mi malo nur, daj vaš sad uzmemo vama da bi mogli vidjeti. Biće kilarđu, vrate se. Vrate se iza, felte mi su u nura. Vrate se tamo ono što ste vi smatrali da je nur na onom svijetu, to. Tamo se vi vrate sad. Onda će biti, kaže, stavljam pregrada između njih. Kaže, unutar toga biće milost Asvana Belaj. Allahu akbar. I onda će on njima reći, slušaj, elem nekom makom, pa znaš da smo mi bili samo u Mahali, znaš da smo bili u istoj zajednici, u istoj državi, znaš da smo u Bosni bili, znaš da smo u komšije bili. Jes, jes, ali sumio si, dunjalog te varo, materializam te zaveo. I kaže, vagarrakum billahi l'garur, varlica šeitan vas je čak sa vjerom, sa Allahom varo. Kako sa Allahom varo? Allahovo ime, vidite, Allahovo ime spominju, a svađaju se. Ne pričaju braća. Ha? Jel da je? Klanjaju jedni i drugi, ne pričaju, jel? Vidite, ime Allahovo imaju, a šeitan je uspio i da sa imenom Allahom da ih prevari. Znači, ti si pravo 100%, on je u zabludi. Treba njega ubiti. On je fesadčija. Gotovo. Kaže Allah, gledaj sad, danas, od koga vas, što mislite? To da te Allah nagade. Od dvoličnjaka. I od koga još? Znači, nemamo otkupnine sad. I gledaj sad, evo ovaj ajet dokaz. Muslimanima koji se neće posvetiti materializmu, koji se neće uklopiti se u tokove, u tehnologiju, ha? Da proizvode, da izume, da rade, da se ono specijaliziraju. Odnosno, muslimani koji su se posvetili dunjalku, a zapostali su vjeru. Allah kaže, zar nije došlo vjernicima da im se srce smekša kad se Allah spomene. Toliko se posvjetili dunjalku da je zaleđeno im srce postalo neosjećaj više, a vjernici su. Otupljeni su im osjećaj iban prema roditeljima, prema bratu, prema prijatelju, prema, ne interesuje ga više.
Kaže Allah, zar nije došlo vjernicima koji vjeruju u Allaha da im se srce smekša kad se Allah spomene? E, ovaj ajet je dokaz da ne smemo se posvijetiti onaj materializmu, a da izgubimo dušu. Nemojte biti kao sljedbenici knjige koji su prije, kaže, nadama svojim se posvijetili i to je prouzroko da im srca postanu kamena. Nauzubila. Evo. Znači, vi se posvećujete dunjaluku, sad ovima drugima vamo. Znajte da život na ovom svijetu nije ništa do igra, rasonada, uljepšavanje, međusobno hvalisanje, nadmetanje u imecima i brojem djece. Primjer za to je bilje čiji rast postaje kiše oduševljava nevjernike. Znaš, ono, a cvijeće ide, ja, gledaj ovaj cvijet, maš, vidi ga. I vehne, gotovo. Čemu se divio kad to nestane? Zar hoćeš da ti se dive ono dok si mlad? Evo, lege, vi šta radi? Evo, a? Kasnije, kad se približiš bakijama, niko ti se ne divi. Niko ti se više ne divi. Požurite, kaže Allah, oprostu od gospodara i džennetu. Vidite vam, šta god vas trefi na dunjaluku, na zemlji i u vama samima, to je sve unapred određeno, rečeno je. A što vam daje to sve? Da ne biste tugovali za onim što ste propustili u životu. I da ne biste se radovali s onim što imate kod sebe. Allah, eto zašto Allah daje probleme. Allah ne voli onoga ko se oholi, ko se hvali. Znači, nemoj se to pripisivati. Evo problem, završava se današnji džuz. Evo najveći problem među muslimanima, vjernicima danas, zbog kojeg ne mogu da odgonetnu onu poentu u čemu je. Dakle, nemaju ravnoteže između dunjaluka i ahireta. To je jedno. I imaju Kur'an, imaju kitab, ali nemaju mizan. Nemaju mizan, a mizan je da vaga, da zna gdje će, kad, u kakvoj situaciji, šta je prioritet u datom momentu. Ti hoćeš po svaku cijenu da dobiješ od brata za kojeg si glasom da dobiješ nešto. Ako ti nije dao, ljud si, ti on je vaki naki. Ne napada ti Allah, tad kak? Znaš, glasao sam ja za njega, a opet ću mi da će mi dao, to je sam mi nije dao. E, znači zato si glasao, jel da ti dadne, a? Šta ti daješ? Gledaj sad ovo. Znači, nemamo mi za, ne znamo šta je prioritetnije u datom momentu. Čovjek, nije ti dao, reći, Allah moj, ti si onaj koji ne daš, ne znam. Ja znam da ti čim mi nisi dao, to za mene nije dobro. A vidi sad ovo. A mi smo sve poslanike poslani sa jasnim dokazima. Dali smo im, kaže sasvom, da imaju kitab, a i mizan. Nije dovoljno samo imati kitab. Treba imati mizan. Znači, vaga, ravnoteža. Što? Evo ko može pravedno postupati, ko može da promjenu napravi? Onaj ko ima knjigu i ko ima Tereziju, vagu, da bude uravnotežen. A vidite sad, zatim smo poslije njih jednog za drugim, kaže, naše poslanike slali dok nismo Isa, sina Merijemena poslali, kojem smo Inđil dali, u srca sljedbenika njegovih dali smo, blagost i samilost. Naš dotle je to trajalo. Dok nisu izmislili monaštvo. Toliko su se posvjetili onaj vjeri, zapostavili su dunjaluk. Kaže Allah, oni su izmislili to monaštvo. Znači, to posvećivanje onaj vjeri. Izmislili su to, nismo ga mi propisali, kaže Allah. Znači, brate, ti si izmislio da se ne uključiš u tokove zajednice, da ne proizvodiš, da ne studiraš, a? Izmislio si to, zapamti. Allah kaže, oni su to izmislili, mi im ga nismo propisali. A oni su to izmislili da bi zadovoljili Allaha, kaže Allah. Izmislili su to da bi zadovoljili. Neću ja Boga mi raditi, nekako gubi mi se iman kad sam tamo na poslu. Znači, pa hoću od da zadovoljim Allaha. A, ti zadovoljavaš sebe. Radi u frciba, tamo, u vatri. O vjernici, završava Allah, o vjernici, bojte se Allah, budite svjesni Allah. Vjerujte poslaniku, da će vam Allah dvije milosti. Ha? Koja milost? Jedna je nur ćete dobiti i dobit ćete uravnotežen život. Budete održavali između materije i onaj vjere, balans. Zato je rekao Rasulullah sallam, najbolji među vama onaj ko ne šteti ovom svijetu na račun onog i ko ne šteti onom na račun ovog i ko nije na teretu ljudima. Evo ga. A što to? I neka sljedbenici knjige znaju da oni nikakvu Allahovu blagot neće dobiti, jer je blagodat samo u Allahovoj ruci.
A koju blagodat? Pa ono, mi smo se posvjetili Bogu, nećemo se ni ženiti, nećemo ni ovo, neće, pusti Boga da mazalizam dunjalu, kaj Boga ti? Neće dobiti to što misli da će dobiti, kaže Allah. On daje to kome on hoće, a njegova blagodat je najveća. Braćo, balans između vjere i dunjalka, zapamti. Vozaj, fino, ba. Nemoći, mamo, brate, nešto se mi previše s vjerom, ej, vamo. Ili, brate, nešto se mi se povampirio, čim si se zaposlio, vamo. Niži posao uzmi. Molim Allah da nam dadne ravnoteženost. Da balansiramo istinski kako bi mogli da dobijemo nur i tim nurom ćemo moći ponuditi istinsku alternativu zajednici. Molim Allah da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Sadaqallahu al-azim al-Fatiha.